13. novembra u reality programu Zadruga desit će se svadba između Maje i Bilala. Mišljenja kao i uvijek kada je riječ o Maji su podijeljena. Ljudi neki je podržavaju, neki je ne podržavaju. Sad kažu neki da li će jedna svekrva biti srećna ukoliko Maja joj bude snajka. To je već pitanje koje je diskutabilno. A porodica Bilala... A ovoga puta za portale u oči te svadbe oglasio se i dao svoj sud Brajlovićev menadžer Janis. Njegova porodica kao ja svadbu smatramo onim što jeste zanimljiv zadatak koji će sa lakoćom ispuniti. Tako će i osvežiti vezu. Takvi se očito opeka od Majinih prethodnika, pa se mu pristupa sa oprezom. Neka hemija između njih ima, s tim da su oboje nepredvidivi. Podržavamo Bilalove postupke, sve dok je njemu dobro, rekao je on za Pintačka. RS. Šta će da se sve ovdje izdešava, saznaćemo naravno kako vrijeme bude odmicalo. Maja i Bilal napravili su neviđenu pometnju reality programu Zadruga da su ušli u vezu, a sad ući će i u lažnu priču što se tiče svadbe u reality programu Zadruga.